Prema prikupljenim podacima, lica koja su upućivala lažne dojave za registraciju e-mail računa koristili su web domene koje su u vlasništvu stranih kompanija potvrđeno iz Federalne uprave policije, te se u tom pogledu za otkrivanje počinilaca koriste kapaciteti međunarodnih policijskih organa Interpola i Europola. Naglasili su da sve ove prijave koje su došle sada nisu izolovan slučaj u Bosni i Hercegovini, jer je isti slučaj bio i u susjednim zemljama. Sad to se radi i na razmjeni podataka sa susjednim policijskim organima kako bi se postigao zajednički rezultat. Podsjetit ću da su jučer nadležne policijske agencije izvršile pregled svih institucija u kojima su stigle dojave o mogućim postavljenim eksplozivnim napravama i utvrđeno je u svim institucijama da se radi o lažnim dojavama. To nam je potvrdio potparol MUP-a kantona Sarajevo. Također su iz MUP-a dojave za Vrhovni sud Federacije i kantonalni sud okvalificirali kao krivično djelo za izazivanje opće opasnosti. Brojne institucije širom gradova, dakle Bosne i Hercegovine, jučer su dobile dakle e-mail o mogućim postavljenim eksplozivnim napravama, pa je tako i u BN televiziji stigla prijeteća poruka. Također je ustanovljeno da se radi o lažnim dojavama. Dojava je stigla i na zvanični e-mail adrese Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. O svemu navedenom obaviješten je dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka, koji je navedeni događaj okvalificirao kao krivično djelo terorizam. Tokom dakle pregleda i vršenja uvida u svim ovim institucijama u kojima je juče stigla ovakva dojava, svi su bili evakuirani. Mi danas svakako ostajemo pratiti kako protiču provjere ovih dojava koje su jučer stigle, a naravno koliko bude novih svakako donosimo u našim narednim emisijama.